Dame i gospodo, prvaci treće Hrvatske nogometne lige Zapad. Nogometni klub Zelina, Domagoj Krančec, Matija Mihalic, Kristijan Dominović, Matija Đurđek, Jurica Ivanušić, Denis Kaniški, Jurica Kotarski, Kristijan Kršak, Ivan Mladićev, Elvis Peco, Filip Richter, Tomislav Vidović, Alen Gluhak, Ivan Kiš, Goran Juroš, Matej Krišto, Dario Melnjak, Damir Vidović, Tomislav Šušković, Josip Marošević, Vedran Mesec, fizioterapeut Marko Žigrović, trener vratara Anđelko Antolić, pomoćni trener Vladimir Sever, trener šampiona Dražen Biškup.